Obuku o primjeni pravilnika o malim količinama primarnih proizvoda za male proizvođače u oblasti poljoprivrede organizovali su Privredna komora Srbije, grad Pirot, Ugovorna okružna privredna komora Pirot i Ministarstvo poljoprivrede sa ciljem podizanja kvaliteta i zdravstvene bezbednosti proizvoda i adekvatnijeg uključivanja proizvođača u lance proizvodnje i tržišne tokove. Sekretar Udruženja za poljoprivredu Privredne komore Srbije Nenad Budimović istakao da je obuka ne samo način za unapređenje zdravstvene bezbednosti hrane i podrška razvoju brendova, već i pozitivan primjer saradnje na lokalnom nivou. Direktor Regionalne privredne komore Nišavskog, Pirotskog i Topličkog upravnog okruga Aleksandar Milićević rekao je prilikom obraćanja proizvođačima da je Pirot među prvim gradovima Srbije gde se obuka održava jer ima prepoznatljive i kvalitetne proizvode i da je primjena pravilnika šansa za proizvođače da budu konkurentniji, dobiju bolju cenu za svoj proizvod i otvore put ka kupcima u zemlji i inostranstvu. Predsjednik Ugovorne okružne privredne komore Pirot Dragan Kostić izrazio je zadovoljstvo zbog konkretizovanja saradnje komore Pirot sa Privrednom komorom Srbije i Regionalnom privrednom komorom Nišavskog, Pirotskog i Topličkog upravnog okruga i istakao da će komora Pirot i dalje biti spona između inspekcija i malih proizvođača i nastaviti sa aktivnostima koje pospešuju razvoj brendova i otvaranje svetskog tržišta za domaće proizvode.